الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال ربنا عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Zahvala pripada uzvišenom Allahu Želešanuhu i svaka slava i hvala. Neka je mir i spas na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Uzvišeni gospodar je objavio u svojoj časnoj knjizi Kur'anu u prijevodu značenja: o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite drugačije nego kao pravi muslimani. Uvažena i cijenjena braćo i sestre, tema našeg večerašnjeg predavanja nosi naslov: zašto su nam oni uzor? Kad kažemo oni, ne treba pogađati. Svi vi znate na koga mislimo. A to su prve generacije muslimana. Često slušamo o tome, ili smo imali priliku, pogotovo u posljednje vrijeme, kada je aktualizirano pitanje selefizma u Bosni i Hercegovini, i u javnosti, i u medijima, da čujemo da je selef, ili da se pod selefizmom podrazumijeva ideja slijeđenja prvih generacija muslimana. Vidite, kad se to možda kaže bez pojašnjenja, to ljudima možda djeluje, to je sad nekakav pokret, nekakva ideja, to je nešto sad strano, a u stvari selefizam je ideja, to nije pokret. To je ideja slijeđenja prvih generacija muslimana. Ali više smo slušali o toj obaveznosti slijeđenja nego o razlozima zbog čega su oni ti koje mi trebamo slijediti i zbog čega su oni uzor ummetu. Zbog čega svi muslimani, dakle zbog čega se slažu i zbog čega su svi muslimani na istoku i na zapadu složni u tome da su oni naš uzor. Zbog čega ova tema? Prva stvar koja je me ponukala da govorim na ovu temu jeste praktični naravi. Dakle, cilj mi je, a molim Allah Želešanu da u tome uspijemo sa ovim predavanjem, preusmjeriti svakog od nas sa polja teorije, polja filozofiranja, rasprava, na polje konkretnih djela. Jer, nažalost, danas se u ummetu vode kilometarske rasprave o tome ko je na pravom, a ko na krivom putu. Ko slijedi menheđ, put Allahovog poslanika sa selem, a ko ide putem novotarije. Ko slijedi srednji put, a ko je odabrao put krajnosti. A malo se vremena provodi u priskribljivanju konkretnih svojstava koja čine i srednji put, i menheđ Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i pravi put. Na taj način se jedan ogroman potencijal i energija koju smo mi inače spremni potrošiti na te rasprave usmjerava u ispravnom, ili hajde kažemo kanališe u ispravnom pravcu. Drugi razlog zbog čega sam se odlučio govoriti o ovoj temi jeste trasiranje puta kojim su išle te generacije. Ako kažemo da su nam oni uzor, mi moramo dakle znati zbog čega su nam uzor i kojim su oni putem išli, zbog čega su se oni spasili.
Oni su išli bez sumnje i oko toga se svi muslimani slažu da su oni išli putem spasa. Ali koji je to put spasa kojim su oni išli? Šta je to što je njih učinilo sigurnim na tom putu spasa? Pa su uspjeli. I ne samo da su uspjeli, nego su uzor drugim muslimanima. Imamo mi svoje današnje uzore. Ali pravi uzori i tih uzora jesu prve generacije. I morale bi biti. Opet se na kraju sve vraća na njih. I treći razlog jeste pokušaj razumijevanja hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Khairul quruni qarni, thumma allazina yalunhum, thumma allazina yalunhum." Najbolja generacija muslimana je ova moja generacija, generacija ashab. Zatim oni koji slijede posljednji i oni koji dolaze posljednji. To su prve tri generacije muslimana. Riječi poslanika sa oselem najbolja, dakle, podrazumijeva da su najbolji u svemu. Da su najbolji i u znanju, i u slijedjenju poslanika sa oselem, i u iskrenosti, i u svim drugim svojstvima koja traži i zahtjeva naš gospodar. I sada dolazimo do pitanja koja su to svojstva i koje su to karakteristike koje su ovu generaciju ili ove generacije muslimana učinile uzorom. Nemojmo misliti da su to ona svojstva bez kojih, ajde da kažem, i ne može biti musliman, a kamoli kakav uzor. O takvim svojstvima nećemo govoriti, nego ćemo govoriti o onim svojstvima koja su oni, dakle, za razliku od drugih ostvarili i zbog toga su uzor. Ili, hajde da kažem, koja su oni ostvarili u potpunosti, a drugi to nisu. Prvo svojstvo sa kojim je obaveza početi i bez kojeg je besmislena bilo kakva priča o uzoritosti, o primjernosti, o najboljim generacijama, o srednjem putu, o pravom putu, jeste iskrenost. Iskrenost je jednostavno ili najkraćim rječnikom rečeno lađa spasa, u koju ukoliko čovjek se ne ukrca, neće doći na drugu stranu, neće doći na onu obalu, to jest obalu spasa. A zašto je to tako? Zato što bez iskrenosti Allah Želešanuhu ne prima djela, bez obzira koliko ona bila velika. Bez obzira o kakvim se djelima radilo, o koliko teškim se djelima radilo, o kojoj količini se radilo, Allah to ne prihvata bez iskrenosti. Prihvata djelo koje je iskreno pa makar bilo malo. A ne prihvata djelo koje nije iskreno pa makar ono bilo u našim očima nešto najveće. Pa će tako prihvatiti od čovjeka kada udjeli pola hurme ili pola datule. Ali neće primiti od čovjeka džihad ako on nije iskren radi njega. Iako on sve tu žrtvuje. To je dakle lađa spasa. Prije svega zbog toga što Allah ne prima djela bez iskrenosti. Druga stvar. Zato što iskrenost čovjeka čuva od nepokornosti Allahu Želešanu i od grijeha. Ihlas je bedem. Šta ljude čuva u današnje vrijeme kada grijesi haraju? Šta ih čuva od grijeha? Iskrenost. Najviše i prvenstveno iskrenost. Što da navedemo argument za to? Kaže Allah Želešanu za Jusufa: "Kezalike li nasrife anhu su'a wal fahša, innahu min ibadina al muhlesin." Kada ga je zavodila ona lijepa žena, žena uglednika, žena vladara,
Dakle, postojali su svi preduvjeti da se dogodi grijeh, a on je bio sluga. I sa te strane bio je u podređenom položaju. Ali je on, ali se on pobojao Allaha. Ali pogledajte kako Allah obrazlaže njegov postupak. Tako smo mi odvratili od njega zlo i razvrat, jer je on bio od naših iskrenih robova. Iskrenost je znači brana. I kad vidite čovjeka da je brzo grohnuo, kaže šta mu bi? Dojučer sve radio, sad eno ga se opija po kafanama. Nije bio iskren. Nije bio iskren u onome što je prihvatio. Jer je bolja iskrenost sa malo dijela, nego puno dijela bez iskrenosti. Ako nisi mogao odmah sve ponijeti, kompletan taj teret, zašto nisi krenuo stopu po stopu? Ali iskreno radi Allaha dželešanu, da svaki grijeh ostavljaš iskreno radi njega i na kraju bi uspio. Nego da sve odjednom ostaviš pa se na kraju vratiš i budeš gori nego što si bio prije toga. I onda žalimo za tobom. Kaže pa bolje je bio prije nego što se prividno vratio. Jer. Ali vidite ovo svojstvo, ono je veliko. I vidimo njegov značaj. No da li ga je jednostavno ostvariti? Slatko je o njemu pričati. Nije ga jednostavno ostvariti. I evo da vas razočaram. I sebe i vas. Nije ga lako ostvariti. Čovjek se čitav svoj život treba boriti sa tim svojstvom. To je jedino svojstvo s kojim se mora boriti čitav život. Zato kad su pitali jednog učenjaka u prvim generacijama, da li srce čini seždu Allahu? Kaže, čini jednom i nikad se više ne ustaje sa te sežde. Ako srce Allahu čini seždu, ne trebamo se bojati za čovjeka. Ali ako čovjek svojim udovima čini seždu, ali on nije zadovoljan s time, to mu ne predstavlja zadovoljstvo. Ne radi to iskreno, džaba ti pokreti nemaju nikakvu važnost. Jer namaz nije propisan radi pukih pokreta. Radi gimnastike, kao što danas neki kažu. Kad ovu namaz je gimnastika, jeste li namaz prije toga ibadet? Zbog čega je teško ostvariti ihlas? A kojeg su u prvim generacijama, dakle, to je ono vrhunsko svojstvo na kojem se gradi njihova slava, a to je iskrenost. Prvo, zbog toga što ljudska duša nije zadovoljna samo sa nagradom onom na ahiretu. Treba njoj još nešto drugo. Kad kažeš čovjeku radi djela radi Allaha, pa što dobro, šta ću dobiti? Imaš nagradu na ahiretu. Joj, to je nekako daleko. Ima li šta ovdje na ovom svijetu? Može li se pozicija dobiti? Može li se koji dinar izvući? Pazite, na to ga nagovara njegova duša, jer duša to voli. I treba se sad boriti s dušom. I onda čovjek, kada nešto radi, radim ja to, Bože dragi. Mi dakle nismo svjesni koliko je taj ihlas, koliko mora biti prisutan. Šta god radiš, ideš da radi svojoj čeljadi, moraš pitati se, jel to radi Allaha dželešanu? Ideš obaviti ibadet, namaz, pitaš se jel to iskreno? Zauzimaš neku poziciju u društvu, šta ja time želim? Tražim nagradu kod Allaha, tražim da ja budem sutra sluga ljudima i da me Allah zbog toga nagradi. Znači zbog toga što ljudska duša traži i te alternativne nagrade. A Hiretska je daleko nekako. Daj mi poziciju, daj mi pare, daj mi ugled, daj da se za mene čuje. I tu ljudi padaju. Kaže, iskreno sam uradio radi Allaha, ali da vi moje ime zapišete samo da sam ja to. Pa ako si iskreno radio, nema potrebe. Jedino ako želiš da ljude postakneš. Ako ti je namjer da i druge ljude postakneš, to je onda se vaga između toga Boga. Drugi razlog, zbog čega je iskrenost teška, je prevrtljivost ljudskog srca. Ljudsko srce se u arapskom jeziku, za ljudsko srce se koristi riječ kalb. A kalb u arapskom jeziku znači prevrtljivost. وما سمي القلب قلبا الا لتقلبه kaže srce je nazvano srcem, odnosno kalbom, zbog njegove
prevrtljivosti. A to nam je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao na svom primjeru, jer je često učio dovu: ja mu sebit el kulubi, sebit kalbi ala dini. O ti koji učvršuješ srca, učvrsti moje srce na pravom putu. Učvrsti ga da ne bude. Pa ga je Aisha radijallahu anha u čuđenju upitala: zašto činiš tu dovu? Pa je rekao: o Aisha, ljudsko srce se nalazi dakle između dva Allahova prsta i on ih okreće kako hoće, onoga koga hoće učini da bude na pravom putu, onoga koga hoće učini ga da skrene, normalno zbog njegove zasluge. Falemma zagu je zaga Allahu kulubahum, kad su oni skrenuli, Allah je učinio da njihova srca skrenu. A ne zbog toga što Allah dželle šanu nekome ne pravi. I zbog toga je također ihlas težak, zato što je mjesto ihlasa je u srcu. A srce je prevrtljivo. Kada su u prvim generacijama ostvarili ihlas, a Allah samo zna kako su ga ostvarili. Ostvarili su ga mukotrpnim radom. U nekim predajima se navodi da su i po 40 godina vodili borbu sa svojim nijetom i da nakon toga tek su bili rahat. 40 godina se borili sa svojim nijetom. A mi mislimo gotovo, mi smo iskreni, spašeni, u džennetu smo već. Kad su oni dobili, dakle kad su se izborili protiv svojih duša, onda nisu dali da taj ihlas tako lahko ode. Pa su ga čuvali. A kako su ga čuvali? Koji je najbolji način da se čuva ihlas? Krivanje dijela. Da čovjek bježi što je moguće više od toga da svoje djelo ispolji nekome. Da neko čuje da on uradio. Znali su, znači, provesti noć u ibadetu, a da njihove supruge ne znaju da oni čitavu noć provede u ibadetu. Znali su se pretvarati, dakle da ne poste. Ponesu sa sobom užinu na posao, a tu užinu podijele usput kao sadaku, a poslije. I tako su radili, dakle, u kontinuitetu. A niko nije znao da oni to radi. Postavlja se pitanje kako je do nas to došlo, ako oni nisu znali. Vjerovatno je to neko vidio. Vjerovatno, dakle, ima ljudi koji su to primijetili, jer se, koliko god se čovjek trudio da sakrije, a do njega, znači, tada nije do njega, nego su na određeni način ljudi saznali da on krije svoja djela i Allah dželle šanuhu je, Allah ih je zlatnim slovima upisao u historiju. Navešemo samo dva primjera. Primjer Abdullah ibn Mubareka, poznatog alima, velikana, ummeta i mužahida. On je bio veliki alim, veliki abid i veliki mužahid. Ko sebe je spojio tri najbolja djela? Bio alim, dobro znao vjeru, bio abid, pobožnjak, i bio mužahid. Dakle, nije se bojao svoj život žrtovati. To je sve što čovjek ima. Kaže jedan njegov savremenik: pitao sam se dugo vremena šta je to u čemu nas je pretekao Abdullah ibn Mubarak. Šta je to? Pa ga je, dakle, zato što je primijetila se ta njegova vrijednost. Ali šta je to u čemu nas je pretekao? I kaže, jedne prilike smo sjedili na jednom mjestu i bila je upaljena svjetiljka i onda je, da li je puhnuo vjetar ili se dogodilo nešto, uglavnom svjetiljka se ugasila. Nakon što su ponovo došli do upaljača ili onoga čime su upalili vatru, kaže on, a on je sjedio do njega, vidio je da su oči Abdullaha ibn Mubareka zarosile. Kaže, to je ono u čemu nas je Abdullah ibn Mubarek pretekao. Nije, dakle, pitao sam ga, zbog čega, odakle, kaže, naumpala mi je tama kabura, pa sam zaplakao. A unuk Ali je, radijallahu anhu, znači, nije se znalo da opslužuje negdje oko 100 porodica u svome mjestu, dok nije umro. Kaže, kako su saznali, pa nije više bilo pomoći.
Zamislite da je čovjek opsluživao 100 porodica, da niko nije znao za to. To je vrhunac iskrenosti. To je vrhunac iskrenosti. Dakle, to je prvo svojstvo u kojem i zbog kojeg su oni na prvom mjestu. I zbog čega su uzor. Drugo svojstvo koje dolazi odmah poslije njega je ibadet. I ovdje kad kažemo ibadet, ne mislimo u općem smislu na sve vrste ibadeta i one obavezne i dobrovoljne. Jer bez obaveznih ibadeta ne možete govoriti o vjeri kod čovjeka, kamoli o nekakvoj uzoritosti. Nego ovdje mislimo na dobrovoljne ibadete. Oni su pretekli druge u dobrovoljnim ibadetima. Dakle, ova generacija muslimana je neponovljiva i po tome što su dakle drugi pretekli u ibadet, ali dobrovoljnom ibadet. A vidite, dobrovoljni ibadet je nešto kao ograda ili nešto kao štit za farzove, za obavezne ibadet. I onaj, kada nestane tog štita, lako čovjek gubi i farzove. Počne popuštati u njima, počne, ali sunneti, odnosno na file, dobrovoljna djela, nekako su tu da čuvaju farzove. Jer onaj koji je odlučan da dobrovoljno posti, pa za kod njega može doći u pitanje Ramazan, koji je stup, jedan od stubova islama. Ili onaj koji noću klanja dobrovoljno, da mu ostane namaz, da mu ostane podne, da mu ostane ikindija. Osim ako je čovjek pobrkao prioritete, pa noću klanja, onda prespava saba. Dakle, noću će klanjati ukoliko je siguran da ima snage, da može to izdržati, da ga to neće oslabiti u nekim važnim stvarima kao što su propisani namazi i druge stvari. A šta su oni dobili ibadetom? Šta su dobili dobrovoljnim djelima? Dobili su prije svega duševni smiraj. Dobili su jednu komociju. Dobili su rahatluk. Zatim dobili su mir i spokoj u svojim porodicama. Kaže, kada se desi neprijateljstvo između dva muslimana, između čovjeka i njegove žene, neko je od njih Allahu Đelešanu nešto zgriješio. Ali tamo gdje ima ibadeta, gdje ibadet preovladava, ne može doći do takvih stvari. Može doći, ima, mora biti onog ljudskog. Ali sve se to da usmjeriti. Dakle, ibadetom se dobija i porodični spokoj i mir. Također, ibadetom se dobiva snaga i čvrstina i u stavu, a dobiva se i hrabrost u borbi. Sve su to oni dobili i na kraju dobili su jednu jaku zajednicu čvrstih i jakih pojedinaca sa tim dobrovoljnim ibadetima. Kojoj zajednicu koju niko nije mogao ugroziti. I kojoj niko nije mogao ništa, ni na jednom polju, ni na jednom planu. Ono što slobodno možemo kazati na osnovu predaja koje govore o ibadetu, o dobrovoljnom ibadetu prvih generacija, možemo reći da je okosnicu njihovog ibadeta su činila 4 dobrovoljna ibadeta. Namaz, post, učenje Kur'ana i zikrullah. A vidjet ćemo i zašto. Namaz zbog toga što je namaz nekako najdirektnija veza između čovjeka i Allaha Đelešanu. Najbliži je čovjek Allahu kad je na sežde. A nema sežde bez namaza. Ima ona tilave sežda, ali mislimo na seždu u njenom pravom smislu, to je ona sežda u namazu. I čovjek razgovara sa Allahom Đelešanu, moli ga, traži od njega. Zašto post? Zato što post sputava porive i nagone kod čovjeka, ali mislim na one negativne. Jer Allah Đelešanu je čovjeka stvorio sa porivima, sa stražima, nema toga, ne bi bilo ni braka, ne bi se ne rađala ni djeca, ali ne mislimo na tu vrstu poriva i strasti,
nego na onaj, na onu negativnu navalu. Strast. A post je taj. Post čovjeka uči da se čuva od toga, da se čuva od tih. Jer u postu čovjek ostavlja haram ili halal. U postu. Jedenje. Ostavlja halal. Normalno podrazumijeva se i haram. Ali prije svega post je odricanje od čega? Od halala. Koji zbroj u dnevniku? Zašto učenje Kur'ana? Zašto učenje Kur'ana? Zašto su puno vremena provodili učenju Kur'ana? I da Bog do ljudi danas provode puno više vremena učenju Kur'ana nego jesi čuo šta je rekao ovaj, šta je rekao onaj, šta je... Imamo prečeg posla od sada. A što, zašto učenje Kur'ana? Zato što je Kur'an prije svega uputa. I kada god ti nešto nije jasno, Kur'an će ti to objasniti. Ako ti nešto zaboravio, Kur'an će te na to podsjetiti. Kako da se u određenoj situaciji ponašaš, ne trebaš tražiti ovog ili onog alima, Kur'an ti to govori. Posvađao se s roditeljima, ne znam šta će, pa Kur'an ti to o tome govori. Vrati se na Kur'an, pročita jasne ajete. Učinio grijeh, Allah kaže, izgubio nadu, učinio puno grijeha, šta Allah kaže? O, moji robovi, prijevodu značenja koji su se prema sebe ogriješili, prešli sve granice u grijehu, nemojte gubiti nadu, Allahu miloš. Nemoj slušati onoga koji ti kaže da ćeš odmah u džehennem. Allah ti kaže da ne gubiš nadu njegovu milost. Allah poziva kršćane i židove koji su mu širk učinili. I kaže, efela je tu buna ila Allahi wa jastagfirune. A zašto oni Allahu Đelešanu te obu ne učine i ne zatraže oprosta. A Allah je taj koji prašta grije. Pa ako Allah njima nudi oprost i te obu. Šta je s tobom? Dakle, Kur'an je prije svega uputa. Druga stvar, Kur'an je opomena. Kur'an te stalno opominje zbog čega si ovdje i kuda ideš. Ako si to zaboravio, ima jedan dobar dio u Kur'anu koji te podsjeća na sudnji dan. Na stojanje pred Allahom Đelešanu, na odgovornost za svaku izgovorenu riječ. Kur'an je tu. Na kraju Kur'an je taj koji, šta? Povećava iman. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. A kada im se Allahovi ajeti čitaju, iman im se povećava. Ali onda kada ga čovjek čita, kada ga čita srcem i dušom, povećava mu iman. I osjeća kao da se ti ajeti njemu objavljuju upravo u tom momentu. I zašto zikrullah? Zato što je zikrullah smiraj za srce. Kad se najviše nasikiraš, kad najviše problema imaš, spomeni Allaha Đelešanu. Kaže Allah Đelešanu, iza mesahum ta'ifu mine šeitani te zekeru fa iza humu busirun. Inna ladina teqav, iza mesahum ta'ifu mine šeitani te zekeru fa iza humu busirun. Oni koji se Allaha boje, kada ih šeitan svojim dodirom dotakne, kada ih šeitan na zlo počne navraćati. Spomenu Allaha i progledaju. Što znači da kad šeitan na njega, kad sržba dođe, kad je navala tih emocija, čovjek ne vali, čovjek ne vidi. Bilo da su to pozitivne ili negativne emocije. Kad se previše raduješ, možeš kazati i uraditi nešto što nije u redu. Isto tako, kad si previše srdit, možeš da uradiš ono što nije u redu i da kažeš ono što nije u redu. Kaže, sjeti se, spomenu Allaha i progledaju. I to je najbrži put da se čovjek vrati na siratul mustafim i da ispravno postupa. Zikr je također snaga i čvrstina. Kaže Allah Želešanuhu, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. O vjernici, kada se sukobite sa neprijateljem, kada se sa kakvom vojskom sukobite, budite čvrsti, ali puno Allaha spominjite da biste ustrajali, da biste ostali na tome.
To je drugo svojstvo. Treće svojstvo, u kojem su također oni pretekli druge, jeste strah za vlastita djela. Ovdje imamo fenomen u istinu. Dakle, generacija muslimana, najbolja, najbolji u svemu, najbolji u znanju, najbolji u ibadetu, najbolji u, dakle, u džihadu, u žrtvovanju, najiskreniji, najviše djela imaju. Ali najviše strahovali za svoja djela. Ali taj fenomen činimo zajedno sa njima i mi. Mi imamo, nemamo u stvari skoro ništa, ali smo sigurni za svoja djela. Već sebe negdje vidimo na 90. ili 100. dereži u džennetu. A oni su priželjkivali samo da je negdje učošak dženneta i samo da se spasi. Čak i se prenosi od nekih od njih da su rekli da Bog do neće biti ni dženneta ni džennam, da se završi sve sa smrću. I straha od odgovornosti pred Allahom dželle. Mislim da je to rekao jedan od četvrtice pravovjernih halifa. Nisam siguran da ne bi ovaj, da li Osman ili Omer radijallahu anhum. Što je fenomen? A zašto je njihov takav odnos bio? Zašto su strahovali za svoja djela? Jesu li to oni tako od sebe došli do zaključka ili su to od nekoga vidjeli? Šta mislite od koga su oni vidjeli? I od koga su čuli, od koga su naučili? Od Allaha poslanika sa osam. To je onaj poslanik na kojeg se mi pozivamo. Poslanik, dakle, koji je podnio najveću žrtvu. Ali on je prvi, dakle, pokazao ovome umetu kako se čovjek bori. To je borba za svoja djela. To nije gubitak djela, to je borba za djelo. Kada se bojiš, kada strahuješ za njega. Bilo da je to radio i zahvali prema Allahu i Lešanu, kaže Ajša, zašto to radiš? Jer je klanjao toliko da bi mu oticale noge. A Allah ti je oprostio prethodne i buduće grijehe. Kaže, o Ajša, efela ekuna abden šekura, zar da ne zahvalim Allahu zbog toga? A i malo priješnji slučaj njegove dove, kada je dovio Allahu i Lešanu da učvrsti njegovo srce, da učvrsti njegovo srce na pravom putu. A to je od poslanika sa oselem se naučio. Također, na umi, u stvari, oni su bili svjesni jedne činjenice koju mi da često previđamo. A ona je jednostavna. Znali su, dakle, da svo dobro, pa i uputu, da, dakle, sve blagodati koje imaju, i svo dobro, između ostalog i uputu, su dobili od koga? Od Allaha dželle šanu. Zalike fadlullahi yutihi men yasha. To je Allahova blagodat ili dobro kojeg on daje kome hoće. I da je sve ono što radi Allahovo dobro prema njima, jer je Allah uputio na to. Čemu, zbog čega se onda uzdizati oholi? Allah nas na to uputio. Allah nam dao snagu, učinio nas u snazi. Dao nam zdravlje da sve to možemo raditi i da možemo, gledajte, dao nam mir i blagostanje, da možemo, dakle, da se natječemo u dobru. I čemu onda oholost? Čemu onda uzdizanje? Sve je od Allaha. A na kraju, i da jesu ta djela od nas, da smo mi nešto za njih zaslužni, Allahova nagrada je neuporedivo veća od toga. Dakle, Allahova nagrada se ne može, naša djela se ne mogu ni po kojoj osnovi uporediti sa nagradom koju Allah je Lešan za to pripremio. I opet nema potrebe da se nešto uzdižiš. Ali vidite, oni su također bili svjesni još jedne činjenice. A ona je da strahovanjem za vlastita djela čuvaš u stvari ta djela. Djela koja si krvavo stekao. Nije lako udjeliti. Lako je pričati, ali nije lako udjeliti. Nije lako nekom pomoći. Treba danas na kraj sela otići gladan komšija, gladan rođak, treba ga otići na hranci, ne znam, imaš ovo ili ono opravdanje. Sve to, dakle, to su krvavo stečena djela. Ali ih čuvaš na ovaj način. Jer je oholost, u stvari primjećivanje djela, jedan od velikih razloga propadanja tih djela. Kao, ja sam uradio, gotovo propalo djelo.
Ti na taj način čuvaš djelo. I oni su toga bili svjesni. I mi također moramo biti toga. I četvrto svojstvo sa kojim ćemo završiti, svakako, ne znam, jel vi to podržavate ili da stanemo ovdje, možda sam malo i oduljio, 35 minuta do sada je, dakle, smo potrošili, a ja se nadam da nećemo 5 minuta još prijeći, sad ako imam izun, da završimo i sa ovim četvrtim svojstvom, pa da onda to zaokružimo, imamo jednu cijelinu. Četvrto svojstvo u kojem su prve generacije muslimana pretekle druge muslimane i zbog čega su oni uzor jeste dobročinstvo. Kada govorimo o dobročinstvu, ne možemo nikako zaobići slučaj koji se dogodio u početku poslanikovog saselem poslanstva. Kada mu je prvi put došla objava, pa se on usplahiren vratio Hadidži, pa joj im rekao da ga pokriju. Nakon što je sve to prošlo, rekao je Hadidži, hašitu ala nefsi. Bojao sam se za sebe. Pa sada, poslije razka tumačenja oko toga, Ibn Hajar al-Asqalani u Fethul Bari navodi 12 tumačenja oko toga šta znači riječi bojao sam se za sebe. Bojao sam se bolesti, bojao sam se ludila i tako dalje. A šta mu odgovara Hadidža? Kalla, la yuhzika Allahu ebeda. Ne, tako mi Allaha, Allah sebe neće ostaviti na cjedilu. Inneke le tesilu rahime, jer ti održavaš rodbinsku vezu. وَتَحْمِلُ الْكَلَّةِ i trpiš onoga koje svakome ostalom na teretu. وَتَقْرِ اَبْضَيْفَ i ugošćavaš gosta. وَتُكْسِبُ اَوْتَكْسِبُ الْمَعْدُونَ i daješ ono što drugi ne mogu dati po jednom tumačenju, a neki kažu daješ sirotni. وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ i pomažeš istinu, a ovo zadnje, dakle, objedinjuje sve ovo prethodno. E sad ovdje je interesantno, jel da? Nije spomenula ni jedno njegovo svojstvo koje se veže za ibadet. Nije rekla ti se osamljuješ, da Allah te neće ostaviti. Zbog čega? Pa nabraja, zato što održavaš odbilsku vezu, zato što možeš ponijeti onoga koji je svakome na teretu, što se brineš o siromašnom, što ugošćavaš gosta i što pomažeš u istinu. Ali nema nigdje ibadeta. Sva svojstva koja je nabrojala Hadidža radijallahu anha, to je od njene pameti, njene mudrosti, njene pronicljivosti, dakle mogu se skupno nazvati dobročinstvom. Ili to je suština ahlaka, odnosa prema ljudima. To je, dakle, na tome se temelji lijep odnos prema ljudima. Ali nema ibadeta, nema osamljivanja u pećini, nema čuvanja od poroka, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem i prije poslanstva čuvao od poroka, i od alkohola, i od bluda, i od... Zato što su ove osobine primjetne. One su te koje te čine uzorom. Ti ne radiš to da bi bio uzor. Ali to su te osobine koje te guraju naprijed. Sejidul qawmi hadimuhum, velikan u jednom narodu je onaj koji ga vodi, ne koji ga služi. I kad ih vodi, on ih služi. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zato Hadidža, gledajte njene pronicljivosti. I zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije otišao kod velikana Kurejša, nego otišao kod Hadidže. Mi često podcjenjujemo mišljenje žene. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem upravo odabrao nju. I gledajte kakav mu je savjet dao. Gledajte njene pronicljivosti, njene mudrosti, njene razboritosti, njenog znanja. Sve što je nabrojalo, skupnim se imenom zove dobročinstvo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom od svojih hadisa kaže, draže mi je da pomognem svome bratu u ispunjenju neke njegove potrebe,
nego da čini im itikaf mjesec dana u svome mesdžidu. Hadis je zabilježio imam Ahmeda, hadis je vjerodostojan. Draže mi je, dakle kad vagamo između, vidite ovdje, kad vagamo, gledamo šta je preče. Čovjek traži pomoć, opet kad idem ja, trebam ja sad i badeti. Pomoć je ovdje potrebnija. I to je razumijevanje prioriteta. U toj situaciji je preče da mu pomogneš. I imaš veću nagradu kod Allaha Dželešanu. A dobročinstvo, osim toga što čovjeku daje uzoritost, što ga čini primjerom drugima, ono širi ljubav među ljudima. Širi samilost. Društvo u kom ima dobročinstva, njegovi pojedinci su povezani. To je čvrsto i jako društvo. Ali zajednica u kojoj toga nema, a ima puno ibadeta i priče, mislim ibadeta u onom smislu kako to mi razumijemo, ne onako kako su to prve, jer njih je njihov ibadet naveo na sve ovo o čemu govorimo. Kod njih su sva ta svojstva bila povezana, jedno povlačilo drugom. I na kraju smo dobili jedno zdanje koje se zovu najbolje generacija muslimana. A sve bi ovo na kraju mogli svesti na dva temelja na kojima počiva njihova uzoritost. A to je ispravan odnos prema Allahu, to je ihlas i ibadet, i ispravan odnos prema ljudima, to je dobročinstvo. Ona tri svojstva, odnos prema Allahu, strahovanje za djela, iskrenost i ibadet, a ovo drugo, odnos prema ljudima. A to je u stvari, to su dva temelja na kojima se gradi naša vjera. Allah Dželešanu na početku, odmah u suri El-Bekare kaže, kad govori o bogobojaznima, to su oni koji vjeruju u gajb, u ono što je nevidljivo, pod gajbom se podrazumijeva sve ono što čovjek ne vidi, a što nam je naređeno da u njega vjerujemo, a odmah poslije toga kaže, koji obavljaju namazi od onoga što im mi dajemo, udjeljuju. Dakle, prvo je odnos prema Allahu, a drugo je odnos prema ljudima. I zato na 82 mjesta u Kur'anu namaz i zekat idu zajedno. Znači mora jedno drugo pratiti. I odnos prema Allahu, i prema ljudima. Ako jedno od to dvoje fali, manjkav je čovjekov islam. Molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da popravi naša srca, da nas uputi na ono što je najbolje za nas, da nas uputi na ona djela ili da nas uputi na ona djela koja su oni činili pa su postali ono što su postali, da nas sačuva od smutnje, da sačuva naša srca od mržnje, da sačuva naša srca od zavisti i da naša srca napuni iskrenošću i imanom. On je kadar. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم زمولا سمت ثاني انو غراتا دوبيو سم انفرماتيو دا اوني چوو دا او دا اما يدن سربين كوي е примио اسلام па је ето његова је желја да упутимо дову Аллаху Дželешану за тог човека јер сигурно ће проћи кроз велика искушења. Zamolimo Allaha Dželešanu da ga učvrsti, da mu da ispravno znanje o islamu i da ga dakle učini sretnijim u islamu i da mu da sve ono što mu je potrebno da na tom putu ostane. Isto tako zamoljen sam za djevojčicu, dječak kojem treba biti operacija meningitis, da zamolimo Allaha Dželešanu da mu pomogne, da pomogne njegovim roditeljima u dakle njegovom izlječenju i da dakle da mu se smiluje, da spusti na njega svoju milost, a on je to kadar, i da sve nas učini da iz takvih situacija i slučajeva uzimamo pouku i da zamolimo da nas sačuva takvog iskušenja. Allah vas nagradio na cijenu, na vremenu.